Dobar dan svima. Neću vas pitati zbog ovih. Ne. Ta razgovor pozovemo se. Tako je, tako se možemo i smijati. Znači imali prilike da neformalno popričate do svoje, a dobro. I inače sam vašem predsjedniku rekla sam je bilo. Možda zvijek ne zna vas svoja pola. Da, da, da Kordića ima. Tako da ima ova primorska varijanta, ali u principu mislim da su... Senzibilni CEU, u Kđekica, da bi se usjetio u Kođekica, tako? Ja sam... Potpredsjednik nam je danas opravdano odsutan. Gospodin Fahrudin Begović, glavni gradski, podijelili i uznapredovali u organizaciju od kada sam ja došao, pa smo odvojili posebno kancelariju. Posebno specializovan da ove projekte su Goran prije svega, a Goran je preuzeo implementaciju, tako? To je bio kolektor, garaž i tako dalje, njegov tim, a onda su, šta se dešava i odmah o problemom sektoru u međunarodnim organizacijama, a to nije oblast koju možete niti kupiti kada čovjeka, on vam jednostavno ode. Mislim, saradnju i sa vašom kancelarijom, to bi želeo da pohvalim. Član kongresa, odnosno šef delegacije, gradonačelnika, ja sam zadovoljen generalnom saradnjom i ovom radu naše kancelarije i prekograničnom saradnji, gdje isto imamo za pomoć ove kancelarije. Ja sam vam prije napomenuo da smo mi imali jedan projekat infrastrukturni vodnjeni. Koji je program bio Goran? To je, ajde kažem, pošto mi imamo tu još jedan mali problem da riješi. Eto, sve su to nekakvi parametri koji se to ljudi... Pa evo, vodu šaljemo Bosni kroz Zrinjanin za Drinu, imamo tu konekciju ako...